Saborci pokojnog Ljubiše Savića još jednom su istakli da se neće pomiriti sa nepravdom koja je nanijeta njihovom komandantu i da zahtijevaju konačno rasvjetljavanje njegovog ubistva. I posle 19 godina od ubistva našeg komandanta Ljubiše Savića Bauzera ne zna se naručilac. Izvršilac se zna, tako su rekli da je čovjek koji ga ubio leži u zatvoru na izdržavanju kazne. Ovo pitanje nije za nas, ovo je pitanje za policiju i tužilaštvo. Da prošetaju do čovjeka i da ga pitaju komu je naredio ili naložio da izvrši to ubistvo, ili možda čovjek leži nevin tamo. Mi to ne znamo. Tako, eto. Znači, to je pitanje za institucije, nije za nas. Ljubiša Savić i Garda Panteri su u ratu bili elita vojske Republike Srpske, a pokojni Mauzer se u miru proslavio svojom beskompromisnom borbom za pravedno društvo bez kriminala. Veterani ukazuju na ponižavajući položaj boraca danas i vide to kao izdaju ideala i borbe garde i njenog pokojnog komandanta. A mi sigurno nikad ne smijemo zaboraviti da je pokojni Ljubiša Savić Mauzer jedan od prvih ljudi koji je stao u organizaciju srpskog naroda i koji se stavio na čelo najelitnije jedinice na našim prostorima i sve vrijeme je bio komandant čuvene garde Panteri koja je učestvovala na svim ratištima. Na našu žalost, na njegovu žalost, malo poslije rata on je izgubio život i sigurno to je jedna velika nepravda. Mi smo i ovdje danas da kažemo da ćemo uvijek pamtiti Ljubišu Mauzera. On je jedna velika naša historijska ličnost, on je naš brat, saborac. Nažalost, njegovo ubistvo još 100% nije istraženo. Mi smo ovdje i da izrazimo nezadovoljstvo zbog toga, a njegovo učešće u ratu je nešto sigurno što je ostavilo najveći trag u Sembjeri i to će se pamtiti, sigurno će sve generacije se sjećati Ljubiše Mauzera. Garda Panteri učestvovala je kao udarna brigada na svim ratištima u Otadžbinskom ratu i jedna je od najslavnijih jedinica Vojske Republike Srpske. Kroz sastav garde je prošlo oko 2000 dobrovoljaca, od kojih je preko 800 ranjenih i preko 100 poginulih boraca.